Cilj projekta podrška preduzetništvu i promovisanje turističkih usluga koju realizuje Evroregion Nišova je poboljšanje kvaliteta postojećih i razvijanje novih turističkih proizvoda i usluga u prekograničnoj regiji. Realizacija je usmerena ka podizanju nivoa kvalifikacije polaznika i podsticanju preduzetništva među mladima. Sprovedena je studija koja analizira i identifikuje turističke usluge i proizvode koji se nude u pograničnim regionima. Zbog epidemije koronavirusa specijalizovane obuke za 135 mladih preduzetnika u turizmu iz Srbije i Bugarske uglavnom su održavane online, kaže kopredsednik Evroregiona Nišava Vladica Tošić. Mi smo imali učesnike pre svega iz Pirotskog upravnog okruga, iz opština članica Pirotskog upravnog okruga, koje su i članice Euroregiona Nišava. Poziv je bio upućen i drugim učesnicima i zainteresovanim stranama, od Kladova dole do Preševa. Imali smo interesovanje naravno iz svih tih pograničnih regiona. Iz Srbije su učesnici učestvovali na obuci u Ćustendilu tokom jeseni, međutim evo COVID je sprečio odlazak naših novih 15 polaznika obuke iz Srbije u Vidin, koja se održava tokom ovog vikenda. Predstoji nam i obuka u Pirotu za učesnike. Nažalost, nećemo imati učesnike iz Bugarske, tako da ćemo morati da koristimo digitalne platforme, što je opet evo, i ovaj projekat pokazao da u ovom vremenu, u 21. veku i digitalne platforme mogu da budu vrlo korisne upravo za temu koja je, kao što ste rekli, vrlo zanimljiva i aktualna, to je turizam. Jedan od ciljeva projekta je i uspostavljanje mreže preduzetnika u oblasti turizma, ističe Tošić. Predviđeno je da projekat traje 18 meseci. Naravno, kažem još jednom, suočavamo se sa izazovima COVID-19. Neke od aktivnosti su realizovane putem digitalnih platformi, ali vidjet ćemo do kraja kako ćemo uspjeti i ostale aktivnosti da realizujemo. Nama predstoji uskoro i web platforma za online konsultacije učesnika, kao da smo na neki način i predvidjeli sve ono što će COVID-19 donese. A završni događaji predstavljaju okupljanje svih učesnika. Ti mrežni događaji praktično treba da pomognu još bližem povezivanju svih učesnika, obuka i samog projekta, i upravo turizam je taj koji je trebao da poveže sve učesnike na završnom događaju u Vidinu. Vidjet ćemo da li ćemo moći da uživo, dakle, organizujemo uz prisustvo svih učesnika ovaj događaj. Projekat je predviđen da traje do juna meseca. Evroregion Nišava aktivno učestvuje u prekograničnim programima i inicijativama, u planu je i realizacija novih projekata koji će najverovatnije biti održani na internet platformama. Promocija međuinstitucionalne saradnje je jedan od glavnih ciljeva postojanja Evroregiona Nišava.